gdje si kralju baš, šta ima, kaka si me, evo dobar, ti malo šetam, nego idemo li mi večeras? Gdje ba? Šta gdje? Nije ovo da zaboravio. Šta sam zaboravio? Večeras je otvorenje Sarajevo Film Festivala. Večeras? Ja? O, ja zaboravio. Moramo izvati ovo, hoćemo zvat kakve raje. Normala da hoćemo, pa pošto nas je više, to je bolja atmosfera. Gdje ćemo se naći? Šta gdje ćemo se naći? Ispred I Love Sarajevo. Logično. Jesi vidio ove nove Viber slike? Gdje nisam, e, top sam, evo koristim ih stav. Gdje pošalji odmah. Ja vem da vam šalje neke stikere. Kakve stikere? E čuj, Hyper, zove. Moro, zove ga. Halo? Šta si mi ovo slao, Jarane? Gdje idemo? Na Sarajevo Film Festival. A gdje da se nađemo? A, kod I Love Sarajevo. Aj. Oči idemo. Kako vam se čini restoran? Meni je top, stvarno. A hrana? Jesi probala hranu? Onako, nije nešto. Čuj, nije nešto. Stižem poruka sa liku. Kerim, hoći da se nađemo kod ovog znaka I Love Sarajevo. Ništa. A, hajmo. Hajde. Vidi crvenog tepiha. Isti ko Bilalove zume. Isti. Joj, jesi glup. Ovaj tepih je postavljen u čast 25. Sarajevo Film Festivala. I on je spoj tradicionalnog i ovog savremenog, znaš. I inspirisan je Čilimom iz Sarajeva iz 1930. godine, kontaš. Ama dobro to, nego kojim film otvara festival? Sin, redateljice Ine Stanović. Kakav sin? Maš samo... Ama, film se zove Sin. I hajde, skloni se i šucite da možemo fino da pogledamo šta se dešava.